Ruske trupe, verovatno iz 15. brigade, tokom vikenda su pokušale da izvedu kontraofanzivu na ukrajinske snage u Kurskoj oblasti, ali su doživele ozbiljan poraz, piše Forbes. Cilj napada bilo je selo Plehovo, na južnoj ivici regiona delimično pod kontrolom ukrajinskih snaga. Međutim, napad nije samo bio neuspešan, već je završio ironičnim ishodom. Ruska kolona se zaglavila u protivtenkovskim zamkama, rovovima i betonskim prepreka, koje su sami Rusi postavili prije nego što je Ukrajina započela svoju invaziju na Kursk. U blizini sela nalaze se dve odbrambene strukture koje su Rusi izgradili, protivtenkovske zamke i kompleks rovova za pešadiju. Dok su se ruske trupe borile da prođu kroz te prepreke, ukrajinska 129. brigada teritorijalne odbrane poslala je eksplozivne dronove protiv njih, zarobljeni u sobstvenoj zamci. Ruska odbrambena struktura, koja je trebalo da spriječi najnoviji ruski napad, mogla je predstavljati ozbiljnu prepreku i za ukrajinsku ofanzivu, ali se to nije desilo. Ruski obaveštajni podaci pokazali su da su u odbrani sela bile angažovane nekoliko vodova i najmanje jedna četa, ukupno nekoliko stotina vojnika, međutim, ove jedinice su bile iznenađene neočekivanim ukrajinskim napadom 6. avgusta i nisu uspjele da osposobe svoje ključno naoružanje pre nego što su ih napale ukrajinske mehanizovane jedinice, tako su protivtenkovske zamke i rovovi pali pod kontrolu ukrajinskih snaga. Za razliku od ruskih trupa, ukrajinski vojnici 129. brigade teritorijalne odbrane očekivali su kontraofanzivu i bili su za nju spremni. Treba odati priznanje ruskim inženjerima koji su izgradili odbrambene strukture oko Plehova. Postigle su svoj cilj. Usporile su napad neprijatelja dovoljno dugo da branioci mogu iskoristiti svoje najbolje oružje. Ipak, taj uspjeh je slaba uteha za ruske vojnike koji su se našli zarobljeni u sopstvenim zamkama,